odnosno Dragan Bujošević je podneo krivičnu prijavu protiv NN lica, onda identifikovano 6 studenata koji su se videli na snimcima, jer mi se ne krijemo od naših performansa i poenta je da se vidi šta radimo i poenta je da se ukaže na simboliku te pink boje koja se našla na ulaznim vratima RTS-a. To je prva krivična prijava od početka protesta. Što se tiče prekršajnih prijava, ne znamo tačan njihov broj, verovatno ih ima i preko 100 prijava.